Umetnost je najsubtilniji oblik ljudske prakse, čiji je cilj stimulisanje čula, uma i duha. Muzika kao odraz onoga što jeste, bili slušaoci i izvođači, neodoljiv je deo našeg života. Značaj umetnosti, a posebno muzike kao esencije za prosperitet jednog društva, prepoznao je Jevrem Obrenović. Te davne 1816. godine, kada dolazi u Šabac, on donosi duh novih navika i osjećaja. Šabcu, oslobođenu gradu, na okrugu ranjen Osmanski imperij i potoženju, počinje da se utaknuje novi život protkan primjesama evropske kulture. Jedan vek i tri decenije kasnije, nakon društveno-političkih previranja, ratova i zaranja, rađa se jedna škola. Nad dugogodišnjom muzičkom tradicijom Šabca počela je da se spisuje nova kulturna istorija. Muzička škola Mihajlo Dragović od svog osnivanja 1948. godine utkala je dugog traga života u gradu. Sa 71. godinu postojanja ona je iznedrila veliki broj muzičara i još veći broj prijatelja muzike, nastojeći da postane nosilac kulturnih dešavanja u gradu i dostojan reprezent umetnosti tradicije koju baštinimo. Cilj muzičkog obrazovanja nije samo notno opismenjavanje, već mnogo ozbiljniji zadatak. Baviti se muzikom je stil življenja, otkrivanje i traganje za ovom, razvijanje estetskog ukusa, političke misli, kao i potreba za potpunom slobodom. Početak orkestarske muzike u našem gradu vezan je za dolazak Josipa Šlezingera, koji je stvorio Bojevičku kapelu, Bar, kako se ona nazivala. Kasnije, orkestri su se vezivali za vojne zone i kulturno-umetnička društva, ali su uvek bili skromnije izvođačkog sastava. Simfonijski orkestar nikada nije zaživeo do današnjih dana. Večeras, uz veliki entuzijazam učenika i profesora muzičke škole, rađa se nova istorija. Njihova želja je da ostane veća sadašnjeg vremena za neke nove generacije. Vi koji ste ovde, vi ćete svedoci stvaranja novih muzičkih događaja koji će ostati spona između prošlosti i budućnosti. Kao prva tačka, bit će izvedeno delo Johana Sebastiana Bacha, koncert broj 7 u Genu, BW 2008, prvi, drugi i treći stav pod dirigentskom palicom Vojna Lazića, a kao solista nastupit će Đorđe Filipović, profesor Plavina. Thank you.
za flautu i klavir, C-duru, Gaetano, Lucenina. Thank you.
Beethovena, opus 37, C, Mol, prvi stav, izvešće Milica Sidarić, profesor klavira, uz pratnju orkestra muzičke škole. Dirigent je Vojin Lazić. Thank you.
Thank you.
Sopran, Šetir Janković violina, Žorđe Filipović glavi, izvršenjem delo Ernesta Dekutisa, Mutis Kodar Dime. Thank you.
znanstvenog koncerta, priredili smo vam jednu od najlepših koncerata romantičnog perioda. Klavirski koncert u F-molu Frederika Chopina, opus 21, broj 2, prvi stavak. Kao solista predstavit će vam se Goran Lazić, profesor klavira, dok će orkestrom dirigovati Vojin Lazić. Thank you.